Znači danas smo se ovdje okupili da otvorimo još jednu saobraćajnicu u glavnom gradu. Radi se o rekonstrukciji kompletne ulice Radoslava Burića koja je rekonstruisana u cijeloj dužini od 1 km. Ukupna investicija je iznosila oko 860 hiljada eura, a ta kompletna rekonstrukcija je podrazumijevala izgradnju kompletne nove infrastrukture, fekalne kanalizacije, atmosferske kanalizacije, vodovodne kanalizacije, TK kanalizacije, kao i potpuno nove rasvjete u cilju poboljšanja bezbjednosti saobraćaja kako za vozila, tako i za pješake. Kolovozna traka je širine 7 metara i obostrani trotoari širine po 3 metra sa trećim trakama na raskrsnicama sa ulicom 27. marta i trećom trakom na ulici sa raskrsnicom Vojisavljevića. Nadam se da će ovakvih investicija, odnosno siguran sam, biti i u budući i da ćemo se družiti u ovakvim situacijama još više i češće. Hvala.